Obitelj Kos iz Zagreba na prvi je pogled sasvim obična obitelj. 2 kćeri, majka, otac, sin, luster, mikrovalna, pegla, dinosauri, tepih. No obitelj Kos po nečemu je ipak posebna. Jedan njezin član pobjednik je natjecanja Medijske nade. Ljudi, sve je počelo ovdje na Vernu, gdje studiram novinarstvo. Medijske nade, projekt koji je raspisala Europska komisija u Zagrebu, tražila od svojih sudionika da naprave jednominutni video na temu nezaposlenost mladih u Europskoj uniji. Prijavu za taj video vidio sam na svom Studomatiku, a moj video on je prvo mjesto. Kao glavnu nagradu osvojio sam put u Europski parlament u Strasbourgu, gdje sam i dobio mogućnost da napravim intervju s našim europskim zastupnikom Toninom Piculu. To se pokazalo kao izvrsno novinarsko iskustvo, jer sam mogao svoje novinarsko znanje primijeniti u praksi. Studij novinarstva sam upisao zbog toga što volim novinarstvo tako kako je. To je stalno akcija, nema mira, mediji su mediji. Smatram da su mediji jedan produžetak ljudske ruke, da su ono što nas na jedan način čini živima, informiranima, ono što jesmo. I da sad moram birati neku drugu karijeru, ja bi opet tražio da to bude vezano uz medije. A što nam o Borni može reći njegova obitelj, pogledajmo u dirljivim momentima koji slijede. Kod mene me može oduševiti njegova radost za životom, zapravo jednom riječju on je dobar čovjek. Borna me može naljutiti jedino kad sporo reagira, kad jednostavno u svojem svijetu i ne obraća pažnju na nas. Moj Borna je postao tražena medijska roba i ovim putem pozivam sve televizijske i radio postaje, fanzine, školske časopise, novine i magazine da se jave njegovim odnosima s javnostima, naravno meni. A ovo su Bornine sestre blizanke. Obje idu u 8. razred osnovne škole Petar Zrinski. Istaknute su članice literarne grupe i one će brata predstaviti pjesmom. Moj brat nadaren je svat. Odakle mu te ideje, to nikad neću znat. Al gle, već 7 tuče sat, a ja moram zube prat. U kupaonicu je ušao moj brat i tamo će sad... Moj brat medijska je nada. Komu dade tu nagradu da mi je znati sada? Reći ću mu Borna, jest da si moj brat, ali nadom pa još mladom ja te nikad neću zvat. Ostavljamo obitelj Kos i našeg umornog studenta uz vjeru da ćemo u budućnosti o Borninoj novinarskoj karijeri još puno lijepoga čuti. Tekst čitao Stanko Vraz. Odabrao Robert Knjaz.